Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje dan televizije Most. Ja sam Dragana Simićević, a ovo su najvažnije vesti. Što se tiče Kosova, situacija nije dobra. Sve ide ka tome da Srbi odande budu oterani, a da Srbija prizna kosovsku nezavisnost, kaže predsjednik Vučić. Rusija ne bi promenila stav o članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama, čak i kada bi Srbija bila prisiljena da uvede sankcije, smatra Ljiljana Smajlović. Na aerodromu Batajnici održan prikaz sposobnosti Vojske Srbije, prvi put prikazan raketni sistem FK-3. 66. dan rata u Ukrajini. Ukrajina tvrdi da je pucano na evakuacione autobuse u Lugansku. Ukrajinski avion sprečen da uđe u region Brjansk, javljaju ruske agencije. U nedjelju promenljivo oblačno i toplo, sa dužim periodima sunčanog vremena, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Najviša dnevna temperatura 23 stepena. Od susreta sa nemačkim kancelarom Olafom Scholzom očekujem da saslušam primjedbe na ponašanje Srbije i da imam priliku da kažem stav Srbije, rekao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je na pitanje novinara šta se može očekivati od razgovora u Berlinu rekao, gde je pozvani kosovski premijer Albin Kurti, ali i specijalni zaslanik Evropske unije Miroslav Lajčak, da nema prevelika očekivanja. Dobra prilika da ćemo imati neko vreme da iznesemo stavove, ali nećemo promeniti stav Nemačke ni oko Kosova, a ni oko sankcija, rekao je Vučić. Dodao je i da ima veliku strepnju ne samo zbog neodgovornosti i neozbiljnosti Albina Kurtija, već više zbog mnogih na Zapadu koji podržavaju takvu politiku. Ukazao je da situacija što se tiče Kosova nije dobra i da sve ide ka tome da Srbi odande budu oterani, a da Srbija prizna kosovsku nezavisnost. Situacija je, da ne bih koristio reči dramatična, ali ne mnogo daleko od toga. Naime, svakoga dana se naš narod na Kosovu i Metohiji, a naročito na severu Kosova i Metohije, koji je pod posebnim obaveštajnim, političkim i svakim drugim ekonomskim i svakim drugim udarom, iz dana u dana sve snažnijim. Mnogi misle da iskoriste priliku da situaciju u Ukrajini nadomeste velikim uspesima na Kosovu i Metohiji tako što će ili Srbe skloniti, ili proterati, ili naterati da prihvataju ono što je nemoguće da se prihvati. Nemo mi šta dobro da očekujemo od razgovora o Kosovu i Metohiji, jer mi u stvari i ne razgovaramo, nažalost. Ne našom željom, ne našom voljom, već željom onih kojima ne pada na pamet ni da razgovaraju o tome kako će da ispune nešto što su potpisali pre 10 godina, baš ih briga. Niko ih na to ne tera. Ali ti isti koji ih ne teraju na to, u stanju su nas da teraju i maltretiraju i naš narod. Od tablica do svega drugog, što je potpuno sporedna stvar u Briselskom sporazumu, odnosno u aneksima Briselskog sporazuma, da nas teraju po svaku cenu do najtežih mogućih pretnji, a ovo neće ni da pomenu. Ili će da daju pilatovsko objašnjenje, pa da, da, mi smo opredeljeni za to da se govori o tome, a govorit će se nikada. Njihovi u stvari pokušaj da završe posao, da na jedan ili drugi način Srbe sa Kosova ili proteraju ili nateraju da se pomire sa nezavisnošću Kosova i sa druge strane, to je drugi deo, da Srbija prizna nezavisnost Kosova. I u svim tim tobož razgovorima u kojima nema razgovora, u kojima oni naređuju, a mi moramo da čujemo, a posle toga razumljivo i zbog našeg ustava i zbog naše pozicije to ne možemo da ispunjavamo. Veliki sam skeptik po tom pitanju, iako sam, kao što znate, uvijek bio veliki podržavalac dijaloga, ali stvarnog dijaloga. Mi smo dijalog nekada stvarni imali. Danas sa Kurtijem taj dijalog uopšte ne postoji. A to da će da nam naređuju šta ćemo i kako da radimo, to je davno prošlo vreme. Nemački kancelar Olaf Scholz primiće u sredu u Berlinu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, sa kojim će razgovarati o aktualnim temama u vezi sa ratom u Ukrajini, ekonomskom situacijom, bilateralnim odnosima.
Portparol nemačke vlade Wolfgang Bihner najavio je da će glavne teme razgovora biti usaglašavanje u vezi rata u Ukrajini kao i bilateralne i regionalne teme. Također, istog dana Scholz će primiti kosovskog premijera Albina Kurtija. Kolumnistkinja Nedeljnika Ljiljana Smajlović kaže za RTS da izjavu Vladimira Putina da su Narodne republike Donjeck i Lugansk postale nezavisne na osnovu presedana Međunarodnog suda pravde prilikom odlučivanja o Kosovu ne vidi kao izdaju i smatra da neće prestati podrška Srbiji kada je reč o članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama. Vladimir Putin pominje, on celo vreme govori ne možete da uradite to što ste uradili na Kosovu i da kažete to neće stvoriti presedan. To je stvorilo presedan. Vi ste postupili mimo pravila. I on je to priznanje Kosova koristio i 2008. kada je priznao Južnu Osetiju. 2014. veoma mnogo se tada govorilo o tome kako je Putin kako je ona deklaracija o prisajedinjenju Krima, kako je tada govorio, da je u toj deklaraciji su se koristile formulacije iz deklaracije o nezavisnosti ove unilateralne kosovske. Znači, ne mislim da će prestati podrška Srbiji kad je reč o članstvu Kosova. Mislim da je ruski veto jedini razlog što Kosovo već sada nije članica Ujedinjenih nacija. Mislim da se to neće promeniti. Ja ne zagovaram nipošto sankcije Rusiji, ali ja mislim i kad bi Srbija bila prisiljena ili pod nekim pritiskom pristala da neke sankcije uvede, ja mislim da kad je reč o članstvu Kosova u UN-u, ja mislim da Rusija to ni tada ne bi promenila. Možda bi promenila odnos prema ceni gasa, nafte i tako dalje koje mi uvozimo od njih, ali ne prema Kosovu. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak najavio je da će nova runda pregovora dve strane o trajnom rješenju za registarske tablice biti održana 13. maja u Briselu. Na sastanku glavnih pregovarača u dijalogu Beograda i Prištine o rješenju za registarske tablice 21. aprila u Briselu nije postignut konačni dogovor, tako da je na snazi ostao sporazum o stikerima od septembra prošle godine. Prema rečima direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petra Petkovića, sporazum od 30. septembra je i dalje na snazi. To su potvrdili i Evropska unija i Lajčak. Na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici održan je prikaz sposobnosti Vojske Srbije pod nazivom Štit 2022. Na izložbi vojne tehnike centralno mesto zauzeo je kineski protivvazduhoplovni raketni sistem srednjeg dometa FK-3. Na prikazu je učestvovalo više od 1000 pripadnika Vojske Srbije, više od 300 borbenih sredstava na oružanje vojne opreme i više od 60 aviona, helikoptera i daljinski upravljivih letelica. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je posle obilaska naoružanja na aerodromu Batajnici da je ponosan na Vojsku Srbije kao i na njen napredak. Što na stajankama, što u dinamičkom delu mogli ste da vidite 14 MIG-ova, 29, 11 i to su 10 od 14 modernizovanih MIG-ova, 29. Mogli ste da vidite 11 Orlova ukupno, to je deo naše bombarderske avijacije. Tu će biti potrebne, pošto je ovo mesto gde to treba da kažem, dodatna ulaganja i zato razmišljamo o nečemu što se danas zove istovremeno lovačko-bombarderska avijacija i uskoro ćemo doneti odluke po tom pitanju, kao što ćemo značajno da osnažimo našu lovačku avijaciju, ukoliko naravno ne bude političkih prepreka, ali ako ih bude na jednoj strani, neće ih biti na drugoj. Srbija je neutralna zemlja i Srbija mora da pronalazi rešenja da može da sačuva svoje nebo i da može da sačuva svoju zemlju. U skladu sa tim, a imajući u vidu činjenicu da smo do sada mogli da ulažemo mnogo više novca, jer to nije pitanje, siguran sam da svi ljudi i oni koji su na vlasti bili i danas vole svoju vojsku, vole svoju zemlju, ali danas smo imali više novca, napravili smo bolje uslove i zato smo mogli da uradimo sve da ovakvu vojsku modernim sredstvima opremimo. Nastavit ćemo to da radimo.
Ministar unutrašnjih poslova Srbije i lider pokreta socijalista Aleksandar Vulin ocenio je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić državnik koji je jedini u stanju da izdrže i sačuva pravo naše države da sama bira svoje prijatelje. Ministar u intervju za Novosti je rekao da bi se bilo koji drugi političar u poziciji predsjednika Vučića do sada slomio. Vučić nije, to mi i daje nadu, poručio je Vulin. Vulin je povodom sve snažnijih pritisaka da Srbija uvede sankcije Rusiji rekao da ne zna gde je predsjednik Vučić i do sada nalazio snagu da se odupre pritiscima najmoćnijih zemalja da Srbija napusti politiku neutralnosti. Duboko sam protiv sankcija Ruskoj federaciji i znam da je Vučić jedina brana takvim potezima, rekao je Vulin, ocenjujući da je Srbija previše mala zemlja za tako krupnu grešku. Ukazujući da kad god je Rusija jačala, ni Srbija nije slabila, Vulin je rekao da Srbija nije vodila ratove zbog Rusije, ali Rusija zbog nas jeste. Osvrćući se na izjavu ruskog predsjednika Vladimira Putina, u kojoj je uporedio Kosovo i Metohiju i Donjeck i Lugansk, Vulin je rekao da se citira jedna Putinova izjava o Kosovu i Metohiji, koja, kako je naveo, i njemu smeta, ali se zaboravlja koliko puta nas je Putin baš po pitanju Kosova podržao, pa i zaštitio. Jeste nas Rusija razočarala što nije izazvala Treći svjetski rat zbog bombardovanja Srbije, ali valjda su nas bar malo više razočarali oni koji su nas bombardovali, smatra Vulin. Naveo je da ako je kosmet mera po kojoj ćemo meriti i Rusiju i Evropsku uniju, onda se boji da Evropska unija nema baš ni malo šanse da bude naša trajna orijentacija. Vulin je rekao da će trenutno stanje proći, da će veliki opet naći načina da se dogovore, ali je postavio pitanje hoćemo li, kada se budu dogovarali, da imamo Rusiju za sebe ili da se u potpunosti oslonimo na Zapad. Na oružavanje i obučavanje Prištine ministar Vulin ocenio je kao pretnju Srbiji i cilj da Srbija bude izazvana. Bivši crnogorski premijer Zdravko Krivokapić odbio je danas da obavi primopredaju dužnosti novom predsjedniku vlade Dritanu Abasoviću. Krivokapić je na Twitteru napisao da se primopredaje dužnosti predsjedniku vlade kao protokolarni gest praktikuje u uslovima najspornog legitimiteta. Obzirom da imamo kršenje ustavnih i poslovničkih procedura, ne želim da simuliranjem redovnosti pružam legitimitet očiglednom kršenju demokratskih i pravnih postulata. U kabinetu sam ostavio jasnu poruku o prolaznosti. Proći će, napisao je Krivokapić. 66. dan rata u Ukrajini. SAD su počele dodatnu obuku za ukrajinske oružane snage u vojnim bazama u Njemačkoj, saopštilo je Američko ministarstvo odbrane. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da postoji velik rizik da pregovori s Moskvom budu prekinuti. Ministar inostranih poslova Rusije Sergej Lavrov navodi kako vjeruje da su pregovore vodili u dobroj veri i dodaje da Rusija ne smatra da je u ratu sa NATO-om zbog Ukrajine. Poljska je isporučila Ukrajini više od 200 tenkova T-72 i nekoliko desetina borbenih vozila. Rusija i Ukrajina su već mogle da postignu značajne rezultate u pregovorima da Kijev nije promenio stav po instrukcijama SAD i Velike Britanije, rekao je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Rusija, dodaje Lavrov, ne smatra da je u ratu sa NATO-om zbog Ukrajine, budući da bi takav razvoj događaja povećao rizik od nuklearnog rata. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da postoji veliki rizik da mirovni pregovori sa Moskvom budu prekinuti, zašto je okrivio bes javnosti zbog onoga što je nazvao zverstvima ruskih trupa, prenosi Interfax Ukrajina. Kako navodi ukrajinska pravda, Poljska ima skoro 400 tenkova T-72, a neki od njih su modernizovani 2019. godine, kada im je povećana vatrena moć. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su njene snage uništile proizvodne pogone raketnog postrojenja u Kijevu. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov kaže da se pregovori Rusije i Ukrajine svakodnevno odvijaju putem videolinka i da delegacije razgovaraju o nacrtu mogućeg sporazuma koji bi trebalo da utvrdi trajnu neutralnost Kijeva i garancije njegove bezbednosti. Lavrov je za agenciju Sinhua rekao da je osim toga na dnevnom redu pregovora i pitanje ukidanja sankcija, prenosi RIA Novosti. Prema njegovoj oceni, rešavanje situacije u Ukrajini daće značajan doprinos deeskalaciji vojno-političke napetosti u Evropi pa i u svetu u celini.
Iako su ruske snage oštetile brojna skladišta nafte, Ukrajina će se uskoro izboriti sa nestašicom goriva, rekao je predsjednik Volodimir Zelenski u videoobraćanju koje prenosi Reuters. Poručio je i da okupatori namerno uništavaju infrastrukturu za proizvodnju, snabdevanje i skladištenje goriva u Ukrajini. Prema dekretu predsjednika Volodimira Zelenskog, u Ukrajini kao i u ukrajinskim diplomatskim predstavništvima svakog dana u 9 sati održat će se nacionalni minut ćutanja za sve vojnike i civile ubijene u ruskom napadu na ovu zemlju, prenosi Ukrinform. Od juče nove maloprodajne cene naftnih derivata. Nova cena evrodizela u narednih 7 dana bit će 206,20 dinara, a benzina 184 dinara. To znači da su u odnosu na proteklu sedmicu i benzin i dizel skuplji za 9,9 dinara. U Srbiji u posljednja 24 sata 7 osoba preminulo od posljedica COVID-19, a registrovan je 521 novi slučaj koronavirusa. U bolnicama je 391 pacijent, od kojih je 23 na respiratoru. Epidemiolozi upozoravaju da nema mjesta opuštanju jer je koronavirus i dalje među nama. Na Kosovu je tokom prethodnog dana registrovan 21 nov slučaj koronavirusa, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Trenutno je aktivno 440 slučajeva. Od suštinske važnosti je da i u narednom periodu svi zajedno aktivno radimo na unapređenju uslova na tržištu rada i povećanju stope zaposlenosti, navodi se u prvomajskoj čestitki Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Iz ministarstva ističu da je uprkos brojnim izazovima stopa nezaposlenosti u Srbiji na istorijskom minimumu i da iznosi 9,8%. Strateški cilj vlade Srbije i ministarstva bio je i ostaće i u narednom periodu bolji status radnika, veće plate i unapređenje zaštite prava zaposlenih, bolji poslovni ambijent, otvaranje novih fabrika i novih radnih mesta, navode iz ministarstva za rad. Međunarodni praznik rada 1. maj ove godine pada u nedjelju, pa će ponedjeljak i utorak 2. odnosno 3. maj biti neradni dani. Ponedjeljak 2. maj bi svakako bio neradni dan za građane islamske vjeroispovesti, obzirom da je to prvi dan praznovanja Ramazanskog bajrama. U periodu praznovanja neće raditi institucije, pošte, banke i obrazovne ustanove. Dežuraće zdravstvene ustanove, komunalna preduzeća i elektrodistribucije. Đaci osnovnih škola su na prolećnom raspustu, a za srednjoškolce naredni ponedjeljak i utorak bit će neradni dani. Prvi, sljedeći radni dan za institucije bit će sreda, 4. maj. U nastavku dana gledat ćete. Na Fakultetu tehničkih nauka Univerzitetu u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici organizovan dan otvorenih vrata za učenike srednjih škola. Književni klub Kosovski Božuri iz Kosovske Vitine raspisao međunarodni literarni i likovni konkurs. U nedjelju promjenjivo oblačno i toplo sa dužim periodima sunčanog vremena ponegde sa kratkotrajnom kišom. Najviša dnevna temperatura 23 stepena. Dan otvorenih vrata organizovan je za učenike srednjih škola na Fakultetu tehničkih nauka Univerzitetu u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Učenici završnih razreda tehničke škole Mihajlo Petrović Alas i gimnazije imali su priliku da se upoznaju sa studijskim programima ove visokoškolske ustanove i saznaju više o obrazovnim profilima. Posebno mi se svidio ovaj simulator za vožnju, zato što stvarno mi je i dalje muka od vožnje pod dejstvom alkohola, to jest od simulacije stavljanja naočara preko. I stvarno nisam očekivao da tehnički fakultet ima ovakvu opremu i oduševljen sam svakako. Poseta je bila stvarno odlična, sve prezentacije su nam se svidjele, bile su interesantne, onako zanimljive. Eto, izdvojio bi najviše prezentaciju drumskog i gradskog saobraćaja, jer smo tamo imali simulaciju vožnje automobila, imali smo naočare koje su nam prikazivale simulaciju pijanog stanja, alkoholisanog i pod opijatima itd. Najviše mi se svidio ovdje posjeta ovih instrumenta za obnovljive izvore. Znamo svi kakva je danas situacija, da je najviše potražnja za samim tim obnovljivim izvorima, gde možemo milion nekih vrsta energije da prevedemo u nešto što nam je najviše potrebno.
Što se mene tiče, moj lični izbor jeste građevina, tako da iskreno se nadam da ću da upišem. Iskreno se nadam da naredne generacije koje imaju afinitete prema prirodnim naukama da će ovde da nastave svoje školovanje. Budući brucoši na jednom od četiri fakulteta moći će da se opredele za neki od 7 studijskih programa, a ono što je svakako najvažnije jeste da se nakon studiranja vrlo brzo nalazi posao u struci. Mi školujemo modernog inženjera koji će sutra izaći na tržište preko dualnog obrazovanja našeg potpuno ravnopravno sa starim kolegama koji su već završili fakultete. I trudimo se da u četvorogodišnjem studijama oni steknu toliko prakse plus znanje da mogu da uđu da rade nesmetano, odnosno bez nekih predrasuda, bilo koji posao iz tehnike kojim traže poslodavci. Ova visokoškolska ustanova, kao i svi fakulteti našeg univerziteta, ni u jednom segmentu ne zaostaje za fakultetima u centralnoj Srbiji, ali i u Evropi, jer je kadrovski i tehnički najsavremenije opremljena. Povodom predstojećeg Vidovdana, novoosnovani književni klub Kosovski Božuri iz Kosovske Vitine raspisao je međunarodni literarni i likovni konkurs na temu stihova pesme Samo da rata ne bude, kantautora Đorđa Balaševića. Pravo učešća imaju stariju od 30 godina. Uslov je da materijal sa kojim autor konkuriše nije objavljen nigde do trenutka konkurisanja. Radove koji budu pristigli ocenjivaće žiri u kome su urednik portala Pravoslavlje Ignjatije Šestakov, pisci Tatjana Potrjahini, Miroslav Aleksić, ikonopisac i freskopisac Lela Stevanović i kulturni poslanik Ratko Stojiljković. Rok za slanje radova je 6. jun. Proglašenje pobednika i dodela blagodarnica održat će se na Vidovdan 28. juna. Vaterpolisti Srbije posle velike borbe nadigrali su Špance sa 11-10 u polufinalu evropskih kvalifikacija i plasirali se na završni turnir Lige nacija. Delfini će u večerašnjem finalu od 21 sat igrati protiv Italije. Najefikasniji u našoj ekipi bio je Radulović sa 3 gola, dok su po 2 postigli Mandić, Rašović i Jakšić. Meč protiv Italije je bez takmičarskog značaja, pošto su obe ekipe plasmanom u finale obezbedile dalji plasman. U borbi za 3. mesto na turniru snage će odmeriti Crna Gora i Španija, a pobednik tog duela ostvarit će plasman na završni turnir Lige nacija. Najbolji teniser sveta Novak Đoković neće imati lak posao na predstojećem Mastersu u Madridu, pošto je smešten u deo žreba u kojem se nalaze Rafael Nadal i Carlos Alcaraz. To znači da bi Novak, koji je slobodan na startu, sa jednim od njih dvojice mogao da se sastane u polufinalu. Đoković je postavljen za prvog nosioca i zbog toga preskače prvu rundu, a u drugoj ga očekuju pobednik susreta Gael Monfils i Carlos Jimeno Valero. Masters u Madridu na programu je od 1. do 8. maja, igra se za nagradni fond od 6.744.000 eura, a titulu brani Zverev. Srbija će od naredne sezone imati novog predstavnika u NCAA košarci i to na prestižnom Univerzitetu Arizona. Mladi Filip Borovićanin odabrao je Wildcats-e za nastavak karijere i tako postao novi Srbin koji će se uprobati u koleđ košarci. Borovićanin će tako ići putem koji su išli između ostalih Steve Kerr, Sean Elliott, Luke Fulton, Gilbert Aranas, ali i Dušan Ristić i Ivan Radenović. Naredni dani donose više sunca, samo će sutra ponegde na jugoistoku biti uslova za popodnevnu kišu ili pljusak. Više sunca i malo viša temperatura. Ujutru od 5 do 11 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 23 stepena. U nedelju promenljivo oblačno i toplo, u većini mesta suvo sa dužim periodima sunčanog vremena. Samo na jugozapadu i jugu zemlje ponegde sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab, u Košavskom području umeren i jak jugoistočni. Najniža temperatura od 6 do 11, a najviša od 20 do 23 stepena. U ponedeljak pretežno oblačno i malo svežije, u većem delu Srbije sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, dok se na severoistoku očekuje uglavnom suvo. Vetar slab, u Košavskom području umeren i jak jugoistočni, posle podne i uveče u slabljenju.
Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša od 17 do 20 stepeni. Utorak na severu promenljivo oblačno i uglavnom suvo, u ostalim predelima umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Posle podne i uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Vetar umeren, istočni i severoistočni, najniža temperatura od 8 do 11, a najviša od 19 do 21 stepena. Kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Mogući su glavobolja, reumatski bolovi i neraspoloženje. Pojačan oprez se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Ovo su najvažnije vesti dana. Što se tiče Kosova, situacija nije dobra. Sve ide ka tome da Srbi odande budu oterani, a da Srbija prizna kosovsku nezavisnost, kaže predsednik Vučić. Rusija ne bi promenila stav o članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama, čak i kada bi Srbija bila prisiljena da uvede sankcije, smatra Ljiljana Smajlović. Na aerodromu Batajnici održan prikaz sposobnosti Vojske Srbije, prvi put prikazan raketni sistem FK-3. 66. dan rata u Ukrajini. Ukrajina tvrdi da je pucano na evakuacione autobuse u Lugansku. Ukrajinski avion sprečen da uđe u region Brjansk, javljaju ruske agencije. U nedelju promenljivo oblačno i toplo, sa dužim periodima sunčanog vremena, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Najviša dnevna temperatura 23 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste dan. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.